U Srbiji širom sveta 11. novembar se obeležava kao dan primirja u Prvom svetskom ratu, u znak sećanja na 11. novembar 1918. godine, kada je u Francuskoj u specijalnom vagonu maršala Ferdinanda Foša potpisano primirje u Prvom svetskom ratu. Povodom obeležavanja dana primirja u Prvom svetskom ratu, na poziv ambasadora Srbije u Bugarskoj Vladimira Ćurgusa, delegacije Pirotskog okruga, predstavnici grada Pirota i opštine Pirot sutra će prisustvovati polaganju venaca na Srpskom vojničkom groblju u Sofiji. Tradicionalno i ove godine na poziv našeg ambasadora u Sofiji, gospodina Vladimira Ćurguza, idem sutra na centralnu manifestaciju, polaganje venaca na Sofijskom centralnom groblju Orlandovac, gde je u centralnom delu groblja na ograđenoj parceli spomen obeležje stotinak palim borcima koji su u periodu od 1915. do 1919. godine dali svoje živote i na toj centralnoj ceremoniji, pored predstavnika okruga, sa mnom će biti i u najavi su i predstavnici lokalne samouprave grada Pirota i opštine Dimitrov. U delegaciji će biti i predstavnici Srpske pravoslavne crkve. Pored nas na toj centralnoj ceremoniji polaganja venaca budu i predstavnici vojni atašeji zemalja SAD-a, Kine, Vijetnama, Francuske, Poljske, Češke, Slovačke, veoma velika delegacija i veoma veliki skup koji je praćen i crkvenim obredom. Opelo će služiti sveštenik iz Pirotskog okruga, a u pratnji crkvenog hora. Nakon manifestacije obeležavanja dana primirja u Prvom svetskom ratu, ambasador Srbije u Sofiji organizovat će za sve goste i prijemu u našoj ambasadi u Sofiji.